sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Bivša savjetna tužiteljka i advokat Sidney Powell izjavila da ima dokaze o velikoj zaveri u kojoj su učestvovali američki tehnološki giganti, kompanija za glasanje Dominion, vladini zvaničnici i medijski giganti kako bi ukrali izbore od Donalda Trumpa. Sve je organizovano i sprovedeno uz pomoć ljudi iz Silicijumske doline, velikih tehnoloških kompanija, kompanija za društvene medije, pa čak i medijskih kompanija. A ja ću sve to dokazati, obećala je, pozivajući se na svoju trenutnu istragu. Iznoseći skandal Dominion, u kojem su Trumpovi advokati demonstrirali da su neispravne mašine za glasanje preokrenule oko 6000 glasova u Bidenovu korist u jednom okrugu u Michiganu zbog greške, Powell je potvrdila da je ovo samo vrh ledenog brega u međunarodnoj zaveri.